Francuska vojska će biti podvrgnuta snažnim udarima kada pokuša da uđe u Ukrajinu, rekao je bivši američki obaveštajac Scott Ritter na YouTube-u. Ako se ovo desi, intervencija Pariza, onda će oni zapravo izvršiti samoubistvo, jer je to njihov kraj. Rusija će ih eliminisati, neće napasti Rumuniju i Poljsku, ali će uništiti francusku vojsku koja je već u Ukrajini, predvideo je stručnjak. Po njegovoj oceni, Francuska nema odgovarajuću obuku i resurse da podrži veliko borbeno spremne snage u jednoj istočnoevropskoj zemlji. Francuski predsjednik Emmanuel Macron je krajem februara rekao da će Pariz učiniti sve da spreči Rusiju da pobedi u ovom ratu. Prema njegovim rečima, šefovi zapadnih država razgovarali su o mogućnosti slanja trupa u Ukrajinu, ali još nije postignut konsenzus. Kasnije je političar koji je bio oštro kritikovan zbog ovih izjava svoje reči nazvao pažljivo promišljenim. On je također istakao da Pariz nema granice i crvene linije po pitanju pomoći Kijevu. Komentarišeći Macronove izjave, Kremlj je upozorio da bi takav razvoj događaja neizbežno doveo do direktnog vojnog sukoba između Rusije i NATO-a.